U jeku migrantske krize opština Zemun nije zaboravila srpske izbjeglice. Paralelno smo radili 3 projekta i ovih dana vršimo realizaciju, odnosno isporuku pomoći izbjeglicama i interno raseljenim licima sa Kosova i Metohije. Ta 3 projekta obuhvataju pomoć u građevinskom materijalu za 20 porodica i 10 porodica će dobiti sredstva za rad, dohodovne aktivnosti za ekonomsko osnaživanje izbjeglica na području opštine Zemun. Ukupna vrednost je preko 10 miliona dinara i, kako sam rekao, za 30 porodica to će biti značajna pomoć. Što se tiče dohodovnih aktivnosti, na taj način ćemo ekonomski osnažiti izbjeglice. To je već 3. runda koju radimo zajedno sa Komesarijatom i sa Republičkom komesarijatom za izbjeglice i sa evropskim fondovima, tako da nastojimo i dalje ćemo raditi na tim projektima. Pre nekoliko dana smo isporučili i dali pomoć za 212 porodica u paketima hrane, ogrevu i jednokratnoj novčanoj pomoći. Također radili smo, tim u opštini je radio projekat kod međunarodnih fondova. Taj projekat je prošao i dobili smo sredstva u visini od 90.000 evra. Javni poziv je raspisan, tako da je ovom prilikom pozivamo građane da se obrate u opštinu Zemun, sobu 97, Povereništvo za izbjeglice. Konkurs traje do 12. januara.